Prema novom zakonu radnici će biti prijavljeni od prvog radnog dana, a poslodavci će voditi i evidenciju prekovremenog rada. Od 1. jula 2018. plaćeno porodiljsko preduzetnicama, poljoprivrednicama i majkama na privremenim poslovima. U Novoj Pazovi četvoročlana porodica zaražena trihinelom. Dobijenu pomoć migranti u Šidu prodaju na pijaci. Večeras kiša, od sutra susnežice i hladnije, maksimalna temperatura oko 5 stepeni. Lepa vest za radnike koji nisu prijavljeni i nisu plaćeni za prekovremeni rad. Radnike u Srbiji poslodavci će morati da prijave od njihovog prvog radnog dana. Utvrđeno je izmenama zakona o radu koje je usvojila Skupština Srbije. Precizirano je između ostalog da je poslodavac dužan da na osnovu ugovora o radu ili ugovora o obavljanju poslova podnese jedinstvenu prijavu na obavezno socijalno osiguranje, najkasnije pre stupanja zaposlenog ili drugog radno angažovanog lica na posao. Novim rešenjima predviđeno je da je poslodavac dužan da vodi dnevnu evidenciju o prekovremenom radu zaposlenih, a precizirane su i odredbe o načinu dostavljanja otkaza ugovora o radu. Ove novine stupaju na snagu 8. dana po objavljivanju u Službenom glasniku. Prema novom zakonu o finansijskoj podršci porodici sa decom, roditeljski dodatak biće uvećan, a porodiljsko odsustvo biće plaćeno preduzetnicama, poljoprivrednicama i majkama na privremenim poslovima. Pravo na porodiljski dodatak koje su do sada imale žene zaposlene na ugovoru o radu biće prošireno i na žene koje samostalno obavljaju neku delatnost, kao i one angažovane na ugovor o delu ili na ugovor o privremeno-povremenim poslovima. Osnovica za isplatu tog dodatka zavisiće od uplaćenih doprinosa na osnovu neke vrste prihoda koje su imale u posljednjih 18 meseci. Primjena tog zakona počeće od 1. jula 2018. godine. Predviđeno je da se naknada za prvo dete od 100.000 dinara isplati jednokratno, a ona trenutno iznosi 39.345 dinara, dok se za drugo, koje je trenutno 154 dinara, treće 277 dinara i četvrto dete 369.000 dinara isplaćuje u 24 jednake rate. Za decu sa smetnjama u razvoju, invaliditetom i korisnicima dodatka za pomoć sledi uvećanje od 50%. Precizirano je da se pravo na roditeljski dodatak ne može ostvariti ukoliko majka ili članovi zajedničkog domaćinstva plaćaju porez na imovinu na poresku osnovicu veću od 30 miliona dinara, ako roditelji u momentu podnošenja zahteva žive u inostranstvu, kao i majka strani državljanin koja je isto ili slično pravo ostvarila u zemlji čiji je državljanin. Jedna od novina je i paušal u iznosu od 5.000 dinara za svako rođeno dete za nabavku bebi opreme, uveden umjesto ranije mere povraćaja PDV-a na bebi opremu. Zakonom su, između ostalog, predviđene novčane kazne od 50 do 150.000 dinara za poslodavca ako izda neistinitu potvrdu o ostvarenim prihodima podnosiocima zahteva za korišćenje prava iz ovog zakona. Tokom ove godine u Sremu je registrovano 6 osoba zaraženih trihinelozom, dok je u Novoj Pazovi prijavljena jedna porodična epidemija. Najnoviji su podaci Instituta za javno zdravlje Vojvodine. Četvoročlana porodica iz Nove Pazove tokom ove godine zaražena je trihinelom, a među njima ima i dece. Potvrđeno je u Odeljenju za epidemiologiju Staropazovačkog doma zdravlja. Pretpostavlja se da su konzumirali sušeno svinjsko meso i kobasice donete iz Bosne i Hercegovine. Dimljeno i termički neobrađeno meso, epidemiološki gledano, najrizičnije su namirnice, a kao glavni uzrok porodičnih epidemija, trihineloze, navodi se to što se u seoskim domaćinstvima širom Vojvodine meso i mesne prerađevine obezbeđuju iz vlastitog uzgoja i klanja svinja, pri čemu se jedna količina konzervira sušenjem ili koristi za pravljenje kobasica.
Osim ove četiri osobe, u Sremu je tokom 2017. trihinelom zaraženo još dve osobe. Podaci su Instituta za javno zdravlje Vojvodine. Trihineloza u Vojvodini je među vodećim bolestima koje se prenose sa životinja na ljude, i to najčešće konzumiranjem termički neobrađenog mesa i mesnih prerađevina u kojima se nalaze žive larve, takozvane trihinele. Svinja se zarazi trihinelom ukoliko pojede leš inficiranog pacova i ostatke leševa drugih životinja u kojima se još uvek nalaze žive larve. Već dve godine od kada su migranti u Srbiji traje neizvesnost da li će ikada nastaviti put dalje. Naša zemlja brine o njima kao pravi domaćin, a brojne humanitarne organizacije pomažu da što manje osete posljedice ove situacije. Oni pak tu humanitarnu pomoć prodaju na pijaci. Na Šidskoj pijaci i dalje je primetan izvestan broj migranata koji prodaju humanitarnu pomoć. Ponuda prehrambenih proizvoda, garderobe i obuće, kao u kakvoj manjoj prodavnici, a prodaja se uglavnom obavlja gestikulacijom rukama, s obzirom na to da ne znaju engleski, a još manje srpski jezik. Zbog nižih cena sugrađani rado kupuju kod migranata. Sve ponuđeno je znatno jeftinije nego u trgovini, a svaki izbjegli koji prodaje svoju humanitarnu pomoć ne plaća zakup tezgi koji je inače 150 dinara. Njihova ponuda je van pijačnog prostora, najčešće izložena na trotoaru i neposrednom ulazu u pijacu. Ovakvu vrstu humanitarne pomoći oni koji žive na ivici egzistencije bi rado prihvatili. Posle suvog i toplog dana i maksimalnih 16 stepeni, preokret u večernjim i noćnim satima na oblačenje, povremeno kiša i pad temperature. U subotu oblačno, u većini mesta hladno. Pre podne na jugoistoku Srbije zadržat će se suvo i toplo vreme uz umeren, a na planinama jak i olujni južni i jugoistočni vetar. Posle podne i uveče u brdsko-planinskim predelima susnežica i sneg. Najniža temperatura 5, najviša dnevna 9 stepeni. U nedelju hladno, na severu suvo sa periodima sunčanog vremena, u ostalim krajevima oblačno, mestimično sa slabim padavinama, uglavnom susnežicom i snegom. Jutarnja temperatura stepen iznad nule, maksimalna 3 stepena. U ponedeljak, tokom dana, još ponegde provejavanje slabog snega, pretežno u planinskim predelima, a uveče i tokom noći na severu nove padavine, susnežica i sneg. U utorak, u većini mesta, suvo i prohladno. U višim predelima, provejavanje snega. Slab jutarnji mraz za prvih dana sljedeće sedmice. Minimalne temperature oko minus 1, maksimalna do 4 stepena. Biometeorološka prilika ovog vikenda može imati nepovoljan uticaj na većinu hronično obolelih. Poseban oprez se savjetuje osobama sa cerebrovaskularnim oboljenjima i asmatičarima. Pospanost, bolovi u kostima i razdražljivost su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima. Neophodna je povećana pažnja u saobraćaju. Prema novom zakonu radnici će biti prijavljeni od prvog radnog dana, a poslodavci će voditi i evidenciju prekovremenog rada. Od 1. jula 2018. plaćeno porodiljsko preduzetnicama, poljoprivrednicama i majkama na privremenim poslovima. U Novoj Pazovi četvoročlana porodica zaražena trihinelom. Dobijenu pomoć migranti u Šidu prodaju na pijaci. Večeras kiša, od sutra susnežice i hladnije, maksimalna temperatura oko 5 stepeni. Sa petkom 15. decembrom završavamo i izveštavanje u 50. radnoj sedmici 2017. godine u okviru centralno informativne emisije Srem danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije. Želimo vam prijatne dane vikenda. Do gledanja!